Dobroveče, poštovani gledalci, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi u saradnji sa Poreskom upravom i Višim javnim tužilaštvom u Sremskoj Mitrovici uhapsili su odgovorno lice firme Forma BM Mđ starog 50 godina zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivična dela zloupotreba položaja odgovornog lica i poreska utaja. Sumnja se da je Mđ od avgusta 2013. do decembra 2016. godine na osnovu fiktivnih faktura za neizvršene usluge i neisporučenu robu sa tekućeg računa firme Forma MB na račun 6 preduzeća iz Beograda i Inđije prebacio 10.320.276 dinara. Odgovorna lica tih preduzeća protiv kojih je podneta krivična prijava u redovnom postupku zbog sumnje da su počinili krivična dela zloupotreba položaja odgovornog lica u pomaganju i poreska utaja u pomaganju, uplaćeni novac podizali su u gotovini i predavali ga osumnjičenom Mđ ili ga prebacivali na tekuće račune drugih pravnih ili fizičkih lica, koja su te iznose također podizala u gotovini i vraćala osumnjičenom Mđ. Kako bi izbjegao plaćanje poreza na dodatnu vrednost, sumnja se da je Mđ od osumnjičenih odgovornih lica preduzeća iz Beograda i Inđije pribavio falsifikovane otpremnice o navodno izvršenim uslugama i navodnoj nabavci dobara u iznosu od 12.374.448 dinara. Na osnovu tih falsifikovanih otpremnica evidentiranih u poslovnim knjigama preduzeća Forma MB sačinjene su poreske prijave PDV neistinitog sadržaja na osnovu kojih je Mđ izbegao plaćanje poreza na dodatnu vrednost u iznosu od 2.046.000 dinara. Mđ se tereti i da je zloupotrebivši položaj 135.866 kg jabuka iz 2015. godine firme Forma BM prodao kao sopstveni proizvod preko svog poljoprivrednog gazdinstva i prisvojio 8.141.422 dinara od prodaje, a u poslovnim knjigama firme prodaju prikazao fiktivnim izlaznim računom. Na taj način Mđ je izbegao plaćanje poreza na dohodak građana od 3.393.848 dinara i time počinio krivično delo poreska utaja. Na napred opisane načine Mđ je za sebe pribavio protivpravnu imovinsku korist u ukupnom iznosu od 18.461.422 dinara i izbegao plaćanje poreskih obaveza u ukupnom iznosu od 5.440.839 dinara. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. A operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji rasvetljeno je razbojništvo izvršeno polovinom avgusta u jednoj prodavnici u Inđiji. Policija je pronašla maloletnika koji se tereti da je uz pretnju nožem od prodavačice protivpravno oduzeo dnevni pazar. Protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Zbog sve učestalijih napada i događaja sa tragičnim ishodima u centrima za socijalni rad koji ostavljaju posljedice na društvo u celini, društveno odgovorna kompanija Estrema pozitivno je odgovorila na inicijativu predsjednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića i donirala 140 panik zvona svim centrima za socijalni rad u Srbiji. Zahvaljujući tome što sa pazovačkim privrednicima imamo odličnu saradnju i komunikaciju, jedna veoma uspješna kompanija Estrema se odmah uključila i finansirala kupovinu 140 modernih bežičnih uređaja koji će svi centri za socijalni rad dobiti potpuno besplatno, bez bilo kakvih troškova održavanja, istakao je na sastanku predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Pomoću ovih modernih bežičnih uređaja policija će u najkraćem mogućem roku biti obaveštena o eventualnim napadima u centrima za socijalni rad, što će uticati na veću bezbednost žena i dece, ali i svih zaposlenih u centrima. Pritiskom na taster, socijalni radnik direktno šalje signal koji u najkraćem roku alarmira najbližu policijsku stanicu. Za zalaganje i odgovorni pristup potrebama zajednice, ministar Đorđević je na sastanku održanom u petak u Klubu narodnih poslanika u Beogradu uručio predsjedniku opštine Stara Pazova Đorđu Radinoviću zahvalnicu.
Prema prvim procenama, šteta od suše u ratarskim kulturama biće oko 600 miliona evra, kaže direktor Žita Srbije Vukosav Savković i dodaje da je neophodno ulagati u sisteme za navodnjavanje. On pojašnjava da je sušom najviše pogođen kukuruz, zatim soja, šećerna repa i suncokret. Podseća da je ovo za poslednjih 18 godina šesta suša i da su gore bile 2000. i 2011. godina, te da je neophodno ulagati u sisteme za navodnjavanje. U ovakvoj godini bi prosečni prinosi sa navodnjavanjem bili veći 2,5 puta. Neophodno je ulagati u sisteme za navodnjavanje. Država da napravi kanale i obezbedi vodu, a proizvođači da nabave opremu od kanala do njiva, zaključio je on. Od početka juna do kraja avgusta, kada je veći broj vozila na putevima zbog turističke sezone, prema statističkim podacima oko 200 ljudi pogine u saobraćajnim nesrećama, što je gotovo trećina ukupnog godišnjeg broja, kažu u Upravi saobraćajne policije. Kada je u pitanju opština Stara Pazova, u poređenju sa prošlom, ove godine je broj saobraćajnih nezgoda i žrtava smanjen, ali je otkriven i sankcionisan veći broj saobraćajnih prekršaja. Prošle godine su putevi u Staropazovačkoj opštini odneli 6 života. U prvih 7 meseci ove godine registrovano je 115 saobraćajnih nezgoda, u kojima su povređene 123 osobe, a poginulo je 3 ljudi. Najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda su vožnja nedozvoljenom brzinom i pod uticajem alkohola. Kada je u pitanju saobraćajna signalizacija, na tome se u poslednje vreme dosta radilo u svim naseljima opštine, a uoči početka školske godine upravljač puteva javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova postavit će u zonama škola i usporivače takozvane ležeće policajce. 17. vojački pudarski dani u Čortanovcima održani su u subotu u Borovom gaju. Manifestacija posvećena vinogradu i čuvarima vinograda počela je šahovskim turnirom i izložbom slika, umetničkih predmeta, voća i sremačkih kolača, a zatim je usledio kulturno-umetnički program uz dodelu nagrada. Prvo mesto za najlepšu vikendicu pripalo je Đorđu Bugarinu, a najbolji vinograd ima Života Stefanović. Prema oceni komisije, najbolje belo vino prošle sezone je proizveo Dušan Nikolin, a crveno Đorđe Marin. Na prvom mestu je Lozovača Dragana Filipina, dok Žarko Jovanović ima najbolju voćnu rakiju. Lazar Nikolin je najmlađi pudar, Verica Ekmežić najstarije, a Tamara Indžić najlepša pudarka. U Novim Banovcima u subotu je održana 8. jednodnevna likovna kolonija Dunavac 2017. Oko 30 slikara i vajara iz Staropazovačke opštine, okoline Beograda i jedna gošća iz Nemačke stvaralo je svoja dela koja su izložena u galeriji u Domu kulture. U okviru kolonije održana je i radionica za izradu čarobne knjige na kojoj su učešće uzeli članovi društva prijatelja dece i mladih. Milorad Bata Đurić, predsjednik Udruženja likovnih umetnika Leonardo, koje je bilo organizator ove manifestacije već po 8. put, izrazio je zadovoljstvo što svake godine dolaze stari, ali i novi učesnici i što ostavljaju Banovcima svoje unikatne radove. U drugom kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Radničkog pobedili su u Novoj Pazovi Dinamo 1945 iz Pančeva sa 1-0, omladinac iz Novih Banovaca je savladao Radnički u Sremskoj Mitrovici sa 3-0, a Dunav je izgubio u Starim Banovcima od OFK Odžaci sa 2-1. U drugom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Jedinstvo je u Staroj Pazovi savladalo LSK iz Laćarka sa 8-2. Podunavac iz Belegiša je pobedio Slaviju u Novom Sadu sa 2-0, a Sremac je u Vojki poražen od Sloge iz Erdevika sa 2-0. Jadran je u Golubincima u drugom kolu Sremske lige sa napretkom iz Popinaca igrao 0-0. Nakon kraćeg osveženja, narednih dana više sunca i temperatura u porastu. Toplo će biti i u prvoj polovini septembra. Jutarnja temperatura sutra 16, najviša dnevna do 27 stepeni Celzijusa. I poštovani gledaoci, prognozom vremena završavamo ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.